Predsjednika Skupštine je neposredno pred početak sjednice dočekao akt koji je potpisao predsjednik kluba poslanika SDA tražeći odgađanje. Razloge ne znam, zato što ne znam. Rekao da su imali neki problema unutra, neki bolesti, tako dalje. Ne znam. Razloge zna gospodin Šeki Mihanić i klub poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona, klub poslanika SDA. Iz SDA smo danima pokušavali dobiti odgovore. Kontaktirali smo i predsjednika kluba SDA, ali na pozive se nije odazvao. I unutar kluba SDA postoje određene grupacije i to je vidljivo. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Znamo da, evo, tu ima određenih problema, da je trenutna skupštinska većina rasuta. Unazad nekoliko mjeseci da se javlja, recimo, da različiti poslanici te većine na sjednici skupštine podnose neke inicijative i prijete prstom vladi ukoliko to ne bude da će uskratiti svoju podršku. Dok odgovora na pitanja da li je upitna većina koju čine SDA, DF i dva nezavisna zastupnika, da li postoje nesuglasice unutar SDA, nema, iz opozicije najavljuju nove korake. Da li se šta radi oko pravljenja prekompozicije ili pravljenja neke nove većine, znači da, mi radimo i očekujemo da ćemo vrlo brzo imati konkretne rezultate. Posljednje skoro dvije decenije u Tuzlanskom kantonu nijedna vlast nije završila četverogodišnji mandat, a politička previranja konstantno su prisutna. Šta se sve obećava u predizbornoj kampanji i kad dobiju vlast, apsolutno sve zaboravljaju i javljaju se ponovo za 4 godine ili 2 godine ako su i lokalni izbori i to je njihov odnos prema građanima Bosni i Hercegovine. U čijem interesu uopće rade BH vlasti? Dok građani kupuju lijekove na Veresiju, jedva sastavljajući kraj s krajem, strahujući zbog sve više ugrožene sigurnosti, nedostatka zdravstvene zaštite, političari godinama brinu o foteljama. Do kada? Mirela Zonić, BHT1, Tuzla.